Sulejman Tihić, predsjednik stranke Demokratske akcije koji je preminuo nakon teške bolesti u 63. godini života, ukopan je danas u rodnom bosanskom Šamcu. Dženaza je klanjana u Šamcu i u Sarajevu. U parlamentu Bosne i Hercegovine održana je komemorativna sjednica. Porodica i prijatelji, predstavnici javnog života iz Bosne i Hercegovine te predstavnici međunarodne zajednice odali su danas posljednju počast predsjedniku stranke Demokratske akcije Sulejmanu Tihiću. Komemorativna sjednica održana je u parlamentu Bosne i Hercegovine gdje je bila danas otvorena i knjiga žalosti. Nakon sjednice na platovu ispred parlamenta klanjana je dženaza koju je predvodio Reisul Ulema Islamske zajednice Husein Efendija Kavazović. Nakon toga tabut sa tijelom Sulejmana Tihića je u koloni krenuo put Bosanskog Šamca gdje je također nakon ikindije klanjana dženaza i obavljen ukop. Dženazi su prisustvovali predstavnici lokalnih, entitetskih te državnih vlasti. Među njima je bio i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Predsjednik SDA Sulejman Tihić preminuo je u četvrtak navečer u Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu nakon duge i teške bolesti. Rođen je u Bosanskom Šamcu 1951. godine. 2002. izabran je za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine.